Dragi učenici, assalamu alaikum. Nadam se da ste svi dobro i zdravo i da vrijeme provodite korisno u vašim domovima. Ja sam Alim Dedić i profesor sam islamske vjeronauke. Prije nego krenemo sa današnjom lekcijom, posjetit ćemo se šta smo to radili na jednom od prošlih časova, a to je bila lekcija o zahvalnosti Allahu Dželešanuhu. Dakle, konkretno govorili smo o ikindiji namazu, pa smo kazali da je ikindija treći od ukupno 5 dnevnih namaza, da ima ukupno 8 rekata, 4 rekata suneta i 4 rekata farza. U toj lekciji govorili smo i o molitvama kod pripadnika drugih religija, o kršćanima i jevrejima, pa smo kazali da kršćani svoju sedmičnu molitvu obavljaju nedjeljom u crkvi. Misa, odnosno liturgija, je najsvećaniji čin bogoslužja kod kršćana, predvodi ih svećenik. Kada su u pitanju jevreji, oni svoju sedmičnu molitvu obavljaju u sinagogi subotom, predvodi je rabin. Jevreji se moli 3 puta svaki dan, ujutro, posle podne i na večer. Da bi musliman potvrdio svoje vjerovanje, mora izvršavati 5 islamske dužnosti, a to su izgovaranje kelime šehadeta, klanjati 5 dnevnih namaza, posjeti mjesec Ramazan, davati zekat i obaviti hadž. Danas ćemo nešto reći o 5. islamskoj dužnosti hadžu. Naziv naše nastavne jedinice jeste Odazivam ti se Bože. Ona se nalazi na strani 91 u vašim udžbenicima. Hadž je 5. dužnost svih muslimana koji su u mogućnosti da ga obave. Dakle, podrazumijeva se da je osoba punoljetna, umno i fizički zdrava i da ima dovoljno sredstava za njegovo obavljanje. Ovdje ćemo navesti 2 ajeta koji govore o hadžu. Prvi je: u ime Allaha je dužan hodočastiti Kabu svaki onaj koji je u mogućnosti. Ako neće da vjeruje, pa Allah je neovisan od svih svjetova, kaže Allah u Kur'anu u suri Ali Imran. Hadž se obavlja u gradu Mekki, gdje se nalazi najčastiji Allahov hram na zemlji, Kaba. Podigao ga je Ibrahim alejhiselam sa svojim sinom Ismailom. Drugi ajet koji ćemo navesti glasi: u ime Allaha je dužan hodočastiti Kabu svaki onaj koji je u mogućnosti. Ako neće da vjeruje, pa Allah je neovisan od svih svjetova. Kaže Allah Dželešanuhu o naredbi Ibrahima alejhiselam da ljudima obznani hadž. U vašim udžbenicima pred kraj ove lekcije imate zanimljive detalje u vezi ovog Ibrahimovog poziva, pa obavezno pročitajte. Hadž je dakle farz, stroga obaveza svakog muslimana i obavlja se u tačno određeno vrijeme, u mjesecu Zulhidžetu, to je 12. posljednji mjesec u hidžetskom kalendaru. Namaz, post, zekat i hadž zauzimaju posebno mjesto samim tim što su temeljni stubovi na kojima stoji praktični dio islama. Neki od tih propisa zahtijevaju tjelesne napore, finansijske izdvajanja, dok neki objedinjavaju oboje. Namaz i post se recimo svrstavaju u tjelesne napore, zeka se isključivo veže za posjedovanje imovine, a hadž objedinjuje i tjelesne napore i imovinske izdvajanja. Dakle, hadž u sebi objedinjuje tjelesni, duhovni i materijalni ibadet. Tjelesni zato što je to putovanje na sveta mjesta, duhovni, to je nevjerovatno duhovno putovanje i izdignuće, te imovinski, kao što smo već rekli, potrebna su određena materijalna sredstva da bi se hadž obavio. 2 stvari koje ćemo navesti govori o tome koliko je hadž neprocjenjiva stvar u životu muslimana. Hadžija, onaj koji obavlja hadž, je Allahov gost koji je došao da mu se približi, da zadobije njegovu naklonost i oprost grijeha. I drugo, kada ste nečiji gost, on vas lijepo dočeka, a jedan od tih poklona Allaha Dželešanuhu za hadžiju jeste da smo svi grijesi oprošteni. Čist je od grijeha kao kada ga je majka rodila. Naravno, to je uz uvjet da je ispravno obavio hadž bez pogrešaka. Spremajući se za ovu posjetu, čovjek neće obući skupocjeno odijelo, nego će uzeti 2 čista bijela čaršafa koje nazivamo ihramima. I time se on utapa u jedinstvo svih ljudi koji su tu došli s istom nakanom. Nekoliko milijuna ljudi na jednom mjestu su obučeni isto. Nema razlika, bogat siroma, bijel crn, arab ne arab.
To je, draga djeco, divna poruka o jednakosti ljudi. Hadž je naš odgovor na poziv uzvišenog Allaha. Hadžije, dok obavljaju hadž, izgovaraju telbiju, a ona glasi Labbejk Allahumma labbejk, labbejke la šerike leke labbejk, innel hamde ve ni'mete leke vel mulk, la šerike lek. Što znači, odazivam ti se Bože, odazivam ti se, ti druga nemaš, odazivam ti se, tebi pripada sva hvala i blagodat i vlast, ti druga nemaš. Tri su farza hađa. Dakle, hađ, pored svojih farzova, ima i vađibe, ono što je strogo naređeno, ali ne u istoj kategoriji kao farz, i sunnete, dakle, ono što je lijepo što je Muhammed alejhi selam radio. Dakle, prvi farz hađa jeste obući ihrame, njih smo već spominjali, ihrami su odjeća koju oblači hađija, to su u stvari dva ogrtača. Drugi farz hađa jeste boravak na Arefatu. Arefat je brdo blizu Mekke, naziva se još i Džebelu Rahme, to jeste brdo milosti. I treći farz hađa jeste tavaf, odnosno obilazak oko Kabe. Zanimljivo je da se tavaf obavlja obrnuto od smjera kretanje kazaljke na satu. Sedam puta se obilazi oko Kabe, s tim da je četiri obilaska farz, a tri su vađb. Da bi hađ bio primjen kod uzvišenog stvoritelja, on mora biti isključivo radi njega. U toku obreda ne smije biti griješenja, težnje za reputacijom i pokazivanjem, a ibadeti i život u cjelini moraju biti bolji u svakom pogledu od stanja u kojem se bilo prije hađa. Allahov poslanik a.s. je rekao, od umri do umri, Allah dželešanuhu briše sve grijehe, a za primljen hađ kod Allaha dželešanuhu nema druge nagrade od dženeta. Draga djeco, kod kuće ćete poslušati lahiju, kraj Kabe sam ja stajao, potražite na YouTube-u, a uporedo, pošto se nalazi u vašim udžbenicima, pratite tekst ilahije. Na ovoj slici možete da vidite kalendar obavljanja hađa, dakle od 4. do 14. Zulhidžeta. Da bi vama olakšali i da bi vam približili, obojili smo, jel tako, farzovi, dakle ono što moramo da uradimo, su zelenom bojom obilježeni, vađibi su obilježeni plavom bojom, a suneti, dakle, su obilježeni crvenom bojom. Dakle, 4. Zulhidžeta, kupanje i klanje na mikatu, crvena boja, dakle, to je ono što radi Muhammed a.s. I hrami, oblačimo i hrami, to smo rekli, to je farz, jel tako? Donosimo nijet za umru i idemo u Meku. 5. i 6. i 7. Zulhidžeta obavljamo umru, dakle to je individualno ibade svakog pojedinca. 8. Zulhidžeta odlazimo na Arefat, rekli smo da je Arefat brdo milosti, to je farz, dakle jedan farzova hađa. 9. Zulhidžeta boravimo na Arefatu. 10. Zulhidžeta, jel tako, imamo prvo bacanje kamenčića na Mini, obavljamo onaj tavaf koji je farz i idemo od Saja. 11. i 12. Zulhidžeta imamo drugo i treće bacanje kamenčića, 13. Zulhidžeta je oproštajni tavaf, a 14. Zulhidžeta hađije polako napuštaju Meku. U narednoj slici imamo mapu hađa. To u smislu radim da bi vam olakšali da razumijete kako se kreće hađ, ili tako kako se obavlja. I ovu mapu ćemo vam proslijediti kao poseban dokument.